Dva pacijenta. U bolnicu. Bolni, normalno. Kad si gleda su u bolnici. I jedan vika, drugar prava, ti kažu, ovo je kafe što ga ispimo prejas. Ne beš i čubao. Ono je drug vika, pa ne beše kafe. Čaj beše. Ulaza sestu isto vreme i ka, supu, saka mi još neko... po njubo odmah medicinski brat vika, demokrat će ti što beva, kude su?